Na novom master programu Univerziteta u Novom Sadu na smer vibroakustike za 2 godine bit će upisano 25 studenata, čije će studije biti besplatne. Kroz projekat Senvibe, čiji je inicijalni sastanak održan u rektoratu, studenti će imati priliku da naučene stvari primenjuju u posebnim naučnim jedinicama koje će biti osnovane baš za tu namenu, kao i da utiču na rešavanje problema prekomerne buke i vibracije u životnoj sredini. Mi se bavimo bukovim vibracijama. Ono što je naš osnovni motiv jeste poglavlje 27 o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji, koji kaže da nažalost naša zemlja nije napravila dovoljne pomake u oblasti buke, da su potrebna strateška ulaganja i dalja unapređenja. Dakle, Senvai projekat treba da doprinese unapređenju situacije u oblasti buke i vibracija kroz nove kurseve iz buke i vibracije za studente 6 različitih inženjerskih departmana, mašinstva, građevine, elektrotehnike, zaštite na radu i zaštite životne sredine. Zahvaljujući novom master programu na Univerzitetu u Novom Sadu iz vibroakustike, dobit ćemo stručnjake za buku i vibracije, što su osnovni koraci u rešavanju problema koje Srbiji zameraju u ovoj oblasti. Osim toga, po prvi put ćemo u Srbiji uvesti master program iz vibroakustičkog inženjerstva, to je nešto što Evropa ima, što mi nažalost nemamo, i mi se nadamo da ćemo na taj način doći do određenog broja stručnjaka koji će moći da unaprede situaciju u ovoj oblasti. Projekat Senvibe podrazumeva saradnju sa akademskim zajednicama, ali i sa Unijom poslodavaca Vojvodine. Partneri na projektu su 4 srpska univerziteta. Inače, projekat vodi Univerzitet u Novom Sadu, mi smo koordinatori. Pored nas tu su Univerzitet iz Niša, Univerzitet iz Kragujevca i Edukons Univerzitet iz Sremske Kamenice. Ciljevi projekta vezani ne samo za univerzitet, već i za širu zajednicu i za privredu. Stoga su sa nama i 3 neakademska partnera: Unija poslodavaca Vojvodine, Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine i Institut za zaštitu zdravlja radnika. Buka i vibracije ocenjene su kao negativni uticaj na zdravlje čoveka i predstavljaju važan element zaštite životne sredine, zbog čega je projekat Senvibe značajan ne samo za akademsku zajednicu, već i za celo društvo.